suđenja, optužnice, krivične prijave, to je svakodnevica u Bosni i Hercegovini. On je juče tužilaštvu BiH podnio krivičnu prijavu i to protiv premijera vlade kantona Sarajevo Edina Forte, zatim ministra zdravstva Harisa Vranića i drugih odgovornih lica u vladi i kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu i to zbog nesavjesnog rada u službi. Predsjednik Bosanske stranke Mirna Sajanović, naš gost. Gospodine Sajanoviću, dobar dan. Dobar dan, pozdrav svima. Evo da krenemo od ovog slučaja. Vi u saopštenju kažete premijer kantona Sarajevo i ministar zdravstva su propuštanjem dužnog nadzora u oblasti zdravstva te nepoduzimanjem blagovremenih radnji doveli do situacije da je stanje na KCUS-u eskaliralo. Postavlja se negdje pitanje kako su mogli imati nadzor ukoliko nemaju pristupa kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu, što oni sve vrijeme govore. Pitanje i odgovor je jednostavan. Oni su vlada, vladaju. Imaju ministarstvo unutrašnjih poslova. Ako nemaju pristup kliničkom centru, pa imaju ministra, može obezbijediti specijalnu policiju, okruže kompleta klinički centar, u specijalnu policiju uđu u prostorije centra i pregledaju što trebaju. Zašto to nisu radili? Vlast je dužna po zakonu o vladi kantona Sarajevo, premijer u skladu sa članom 21 i odgovoran je za sve što se dešava u vladi, a član 14, odnosno 11. zakona, obavezuje ministra zdravstva da radi sve što je potrebno u okviru rješavanja zdravstvenih pitanja. Član 14 zakona o organizaciji djelovanja organa uprave definiše nadležnost vlade i ministarstava odnosno na zdravstvo. Ono što je najvažnije, član 13 zakona o zdravstvenoj zaštiti Federacije Bosne i Hercegovine definiše u 13 stavki šta sve kantonalna vlada mora da radi. Od brige za zdravstvenu zaštitu stanovništva, statističkih podataka, brige za zdravstvene ustanove, nadzor nad radom zdravstvenih ustanova, do svih ostalih, pa recimo i pandemije, omogućavanja borbe protiv pandemije, strateškog planiranja zdravstva, liječenja građana. Šta su oni uradili? Oni su sjedili i čekali da dođe eskalacije problema, iako su znali još u novembru, pa i prije nekoliko mjeseci, a evo na kraju su tri pisma ljekara to dokazali, znali su za probleme, nego njih je interesovalo da se dođe do ovakvog stanja da bi mogli reći oni drugi su krivi. A ovi drugi su opet okrivljavali ove prve. I u takvoj situaciji, kada je evidentno da nose odgovornost i premijer, i ministar zdravstva, i rukovodstvo kliničkog centra, ja sam kao pravnik bio dužan, obzirom da znam to, podnijeti krivičnu prijavu protiv svih njih i tražiti da se procesuiraju zbog krivičnog djela nesavjesno vršenje službene dužnosti. Ima tu moguće i organizovanog kriminalnog djelovanja kao kriminalna grupa, ali neka tužilaštvo to utvrđuje. Dakle, imali su mogućnost pristupiti kliničkom centru, nisu uradili ništa što je trebalo. Da, ali pokušavate li vi negdje ovom prijavom istu ravan staviti sve relevantne političke subjekte u kantonu Sarajevo i zbog čega? Jesu li zapravo svi podjednako krivi? Ne samo u kantonu Sarajevo, nego i na federalnom pa i na državnom nivou. Ja sam stavio ovdje u prijavi ministra zdravstva, on je iz SDP-a. Premijer je iz političkog subjekta Naša stranka. Rukovodstvo kliničkog centra je SDA. Ima tu i ostali, naravno, nisam išao detaljno. Ali ono što je evidentno, dakle, krivično procesuiranje mora biti. Građanstvo je uznemireno. Ljudi ne znaju da li će preživjeti ulazak u klinički centar, opravdano ili neopravdano, sasvim nebitno. Neko to mora otvrditi. Možete li vi kao novinar ili ja kao opozicija? Ne mogu. Može vlada. Oni su ti koji su bili dužni da to utvrde. I u situaciji kada, evo recimo, čujemo od direktorice da nemaju respiratore ili potpišite pa ćemo mi ukloniti te respiratore. Zašto nisu traženi da se kupe novi respiratori? Nije sada tolika potražnja za njima. Nisu to vakcine. Zašto vlada nije poduzela potrebne mjere kako bi građanima Sarajeva obezbijedila okolnost da kada dođu u situaciju da su zaraženi koronavirusom, imaju potrebne lijekove. Lijek za koronavirus za koji kažu da djeluje, pomaže za oblažavanje simptoma, spašava čak i od smrti, košta 2-3 hiljade maraka. Šta građani treba da rade da... Kako će obezbijediti sebi u tih nekoliko dana kada za 2 dana praktično dođe do smrtnih posljedica i takvu vrstu lijeka? Vlada je morala izdvojiti ta sredstva za svakog građanina, za svakog osiguranika koji plaća dakle osiguranje, za one koji nisu osigurani radi zaštite njih i nas od njih. Vlada je to morala uraditi. Ne može to klinički centar uraditi. Klinički centar nosi najveću odgovornost što nisu tražili od vlade sve što je potrebno. Morali su postaviti zahtjeve. Treba nam to, to, to i to. Oni znaju šta je potrebno. I vlada to mora znati. Da, ali ovo traže i građani. Traže svi, tražimo i od federalnih vlasti, i od državnih, da nabave vakcine, da se krene sa tom masovnom imunizacijom. Međutim, niti reakcija ima, niti ima vakcina, niti neko odgovara zbog toga. Vakcine su drugi dio problema.
To je sprečavanje širenja, kažu, koronavirusa ili ublažavanje posljedica. Onda to nije vakcina ako ublažava posljedice. Znamo što znači vakcina, mora spriječiti dalju epidemiju. Ali ovdje govorimo o okolnosti prijave gdje se definiše odgovornost ljudi koji su odgovorni, ljekara eventualno, ili premijera ili ministra zdravstva, za smrt ljudi, za teške posljedice nakon djelovanja koronavirusa. Ovdje će građani, ako bude realno izvršeno procesuiranje i istraga od strane tužilaštva, nadležnih drugih organa, sudskih vještaka, imati mogućnost da u krivičnom postupku postave imovinsko-pravni odštetni zahtjev i da nakon krivičnog procesuiranja odgovornih samo u parničnom postupku postave odštetni zahtjev u visini koliko su oštećeni. Dakle, da, može li to više koštati državu nego što bi je koštala nabavka onog što je neophodno u ovom trenutku? O cijeni možemo govoriti da će sigurno više koštati, ali ovdje govorimo o ljudskim životima. Ljudi su prestrašeni. Ovdje se ne zna da li će neko preživjeti sljedeća dva dana. Imamo situaciju da su ljudi potpuno zdravi, normalni, dobije temperaturu, za dva dana ga nema. I to je ono što je nedopustivo. Sam stres u okolnostima kada se razmišlja da li ljudi mogu stradati je nedopustiv. To je, dakle, direktna odgovornost. Već sam rekao odnosno sa vlasti. Sad, gospodine Janoviću, ono što je simptomatično, mnogo je krivičnih prijava po istom osnovu ovih dana. Hoće li istražni organi biti zatrpani njima i je li zapravo negdje nečiji cilj svega ovoga da se obesmisli upravo podnošenje tih krivičnih prijava? Ne može se obezvrijediti. Krivična prijava kada se podnese obavezuje tužilaštvo da onome koji je podnio krivičnu prijavu mora dostaviti odgovor. Dakle, rezultat svog djelovanja. Mi ako budemo šutili i čekali da to oni rade sami po službenoj dužnosti, očito da nisu htjeli da rade. Ovo je pritisak na vladu, na premijera, na ministra, na rukovodstvo kliničkog centra da rade svoj posao, da ublaže štetu. Nema rasprave, dođe mi na sastanak ti ovamo ili ono namo. To je postalo bukvalno zafrkavanje i življavanje nad građanima. Ovo je način da se oni natjeraju da rade. I dosta je više bilo puštanja ministara da nemaju odgovornosti, pa ni obaveza. Svi se slomiše, trče, bukvalno vuku za rukav, jedni preko drugih idu da bi bili ministri, premijeri. A kada dođu na mjesto premijera, onda nisu krivi ni za šta. Ne moraju raditi ništa. Nije tačno. Opet kažem, član 13 Zakona o zdravstvu federacije obavezuje vladu da mora raditi više nego klinički centar. Klinički centar je ovdje potpuno sporedan. Vlada je ta koja je morala obezbijediti sve što je potrebno kliničkom centru. Ja smatram da najveća odgovornost rukovodstva, još jednom ističem, što nisu tražili sve što je potrebno za zaštite građane. U kliničkoj bolnici je morao biti lijek koji je svaki potreban građanima. U Tuzli, recimo, imate u kliničkom centru lijek koji košta nekoliko hiljada maraka koji se besplatno dobija. Zašto to građani glavnog grada ne dobijaju? Da, istraživali smo na tu temu više puta i, nažalost, nije svuda isto. A zbog čega nije svuda isto, to nema niko pravi odgovor. E zato moramo ovo raditi. Moramo tražiti od tužilaštva da radi svoj dio posla. U suprotnom, ići na proteste pred tužilaštvo. Dakle, njih natjerati da procesuira odgovorne, kada dobijemo adekvatan nivo straha političara od procesuiranja, onda će sami raditi svoj dio posla. Kad ustane ujutro, mora da razmišlja kako će danas biti koristan ili kako će sebe zaštititi od mogućih pogrešaka, a greška je i nevršenje službene dužnosti u ovom slučaju. Ključni zakon, to jasno da vi kažete, trebala je vlada kantona Sarajevo upotrijebiti, tako da kažemo, MUP-i i snage MUP-a i doći do kliničkog centra. Međutim, previše je tenzija posljednjih dana u Sarajevu i ne samo posljednjih dana, nego posljednjih mjeseci pa i duže od godinu. I od tog silnog prepucavanja i narod je više izbezumljen i mnogi kažu da bi trebalo u stvari spustiti loptu onim sportskim rječnikom, kako se to kaže, smiriti malo strasti, početi razgovarati na normalan način ovim temama i ovim problemima ili to možda rješenje svega ovoga? Stotinu mrtvih dnevno obavezni na djelovanje. Svaki dan stradaju. Kada je došlo onih 5000 vakcina od predsjednika Srbije, naši članovi predsjedništva su se sturili i kažu ako ovo spase nekoliko života, mi smo odlični. Pa oni su da krivi za masu smrti koja je nastala jer nisu na vrijeme uradili sve što je potrebno. Same njihove izjave pokazuju koliko su neodgovorni, koliko nisu radili na vrijeme. I u ovakvoj situaciji, dakle, moramo insistirati, ovo je dobro što mediji insistiraju svakodnevno, traže, bez obzira na tenziju koju imamo, ova tenzija gdje slušamo stalno u vijestima 1000 ili 2000 zaraženih, stotinu mrtvih, je gora od ove tenzije koje moramo praviti prema onome koji su nosioci vlasti da rade svoj dio posla. I to je ono što je suština djelovanja svih nas. I vas kao medija i građana, dakle, putem društvenih mreža, pa i opozicije koja očito gotovo ne postoji. Svi šute, svi čekaju da neko nešto drugi uradi ili prebacuju odgovornost sa jednih na druge. I jedni i drugi su krivi. Ja ne želim da budem dio
i saučesnik ne rade i zbog toga sam reagovao na ovaj način. I insistirat ću na tome. Sasvim dovoljno znam, magistar sam prava, advokat, znam na koji način mogu utjecati i na tužilaštvo i na kraju tražiti od federalnog tužilaštva, pa i evo, tužilaštvo Bosne i Hercegovine koje je dalo nalog tužilaštvu kantona Sarajevo da procesuira odgovorni u ovom slučaju, da utvrdi dakle, činjenično stanje. Nemojte zaboraviti da se u medijima pojavili i navodi da se tražila substitucija, odnosno zamjena ovih respiratora. Da, kad smo kod tih respiratora, vi apostrofirate njihov problem u ovoj krivičnoj prijavi i mnogo se govori posljednjih dana ponovo o tim respiratorima. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Zbog čega oni nisu stavljeni u upotrebu evo, u Tuzli iz koje dolazite ili u Mostaru, a jesu na kliničkom centru u Sarajevu? Očito da postoje stručnjaci koji su dovoljno stručni i savjesni ne žele da rizikuju i da ugrože živote građana. A sa druge strane, drugi koji kažu da to sve valja radi, na kraju će se ispostaviti da je moguće to i neistina. Još jednom ponavljam i moramo reći, sada se mogu nabaviti respiratori. Neka vlada sada krene u proces nabavke respiratora da se ne igraju oko ovoga da li valjaju ili ne valjaju. Nadležno, ovo što je dobro sad u okviru procesuiranja od strane tužilaštva, jeste da tužilaštvo mora naći adekvatne sudske vještake koji će morati se izjasniti valjaju ili ne ovi respiratori. Ako ne valjaju, odmah se mora pristupiti nabavci novih, naravno, koji je kriv zbog toga što do sada nismo imali takva pitanja. Evo situacija da je ministar zdravstva pozvao direktoricu da dođe dakle, na sastanak u prostorije ministarstva. Zašto to nije moglo biti prije 2-3 mjeseca? Zašto se čekalo toliko vremena da slušamo svakodnevno koliko ljudi umire, koliko je zaraženih, a da ministarstvo zdravstva ništa ne radi? Ili premijer? I premijer je sjedio sa ministrom zdravstva kada su saslušavali direktoricu. To su morali raditi prije. To je direktorica morala raditi prije, jer ona je ta koja mora postaviti zahtjeve ispred kliničkog centra, a i sam ministar po službenoj dužnosti mora znati šta treba kliničkom centru. Da, ali izgleda da su morali su razgovarati mnogo veće od problema sa kojima se susreću građani, nažalost. Nisam vas dobro čuo, izvinjavam se. Kažem, ali izgleda da su nečije sujete mnogo veće nego li su problemi građana sa kojima se susreću. Nisu sujete. Mislim da je ovdje u stvari igranje sa građanima radi izbornih igara. Hoćete da kažete da iza svega stoji politika? Ko će više pogriješiti da bi taj koji je pogriješio bio pred građanima ocrnjen, da bi ovi drugi koji su kao eto to nešto ukazali na to da je loše, prošli bolje na izborima. Ali je problem što ovi jedni i drugi zaboravljaju da su jedni i drugi u vlasti, kako je premijer na vlasti, ministar zdravstva, ova koalicija trojka, tako sa druge strane na vlasti u kliničkom centru i predstavnik SDA. Dakle, nosi svi odgovornost i zato sam insistirao na tome. Svi ste krivi, jednako nosite odgovornost, morate biti procesuirani da bi spriječili, recimo, posljedice ili umanjili. Neka odmah, od sutra počnu da rade adekvatno. Neka donesu strateški plan, kratkoročan, odmah, dakle, na sutrašnjem sastanku, šta je potrebno. Prvo neka krenu od nabavke ovih lijekova. Nedopustivo je da građanin mora tražiti 3-4 hiljada maraka, moliti posuđivati, nema ni kada to uraditi. To je u pitanju dan ili dva, da dobije lijek koji će smanjiti posljedice djelovanja koronavirusa i moguću smrtnu posljedicu. To nisu uradili, još uvijek toga nema. A čujemo u drugim kantonima ima. Dakle, postoji mogućnost, mogu djelovati, imaju novca, vrte se 100 milijuna maraka u okviru budžeta, a novci nisu upotrijebljeni za građane i u zavodima zdravstvenog osiguranja. Ima sasvim dovoljno viška sredstava, čuvaju novac zašta. A ovdje svaki dan možemo spasiti život. Kad smo kod politike, gospodine Janoviću, mnogi vam zamjeraju da ste vaše političko djelovanje sveli na podnošenje krivičnih prijava, pa onda pominju od prijavu za okupljanje sljedbenika Ravnogorskog pokreta u Višegradu, pa prijavu protiv gradonačelnika Tuzle Jasmina Imamovića, pa sad ovu prijavu. Šta je zapravo sa Bosanskom strankom? Koliko je zaista prisutna u tom političkom ringu? Koliko nam daju mediji? Mi radimo gotovo svako. Ili koliko daju glasači? Da, evo, imamo priliku prisutni biti evo, večeras kod vas i odmah je to evidentna prisutnost. Onoliko koliko nas puštaju ili žele ili smiju da nas puste, mi djelujemo. A ovo za krivične prijave, ovo je moj način djelovanja. Ja ne mogu izbjeći ono što javno zna, da sam dakle pravnik kvalifikovan za ovakvu vrstu, mogu slobodno reći, podnošenja krivičnih prijava. I evo, krivičnu prijavu koju sam podnio protiv Ravnogorskog pokreta, odnosno četnika, imamo situaciju da ih procesuiraju. Evo imamo sad okolnost da u Foči nije bilo obilježavanja i postrojavanja četničkih jedinica. Dakle, djeluje. Djelovat će sigurno i na ove ostale. Ovo je jedini način pravnog djelovanja u okviru politike tražiti od institucija koje su nadležne i obavezne da rade svoj dio posla. BOS radi, mi kritikujemo, dajemo prijedloge, ukazujemo na nedostatke. Evo sada vodimo kampanju da pomažemo privrednicima kako im olakšati poslovanje, kako napuniti budžet penzionog fonda koji će vrlo brzo ostati bez sredstava.
680.000 je nezaposlenih na području Bosne i Hercegovine. Biće sada još mnogo veći broj penzionera koji će, dakle, biti u penziji. Ako ne dobijemo okolnost da se smanje doprinosi na način da poslodavac uz smanjenje poveća platu i primi još nekog drugog uposlenika, time zadrži isti nivo, pa čak i poveća davanje u PIO fond, mi ćemo vrlo brzo ostati bez mogućnosti plaćanja penzionog fonda, odnosno penzionera u penzijama, jer sada imamo 1,2 ili tačnije gotovo jednog zaposlenog na jednog penzionera. Da bi sistem bio održiv, mora biti 3 u odnosu na 1 ili minimalno 1,8 u odnosu na jednog penzionera. Toga nemamo. Dakle, mi nudimo konkretno i stalno prijedloge. Nismo kao neke stranke koje kažu mi znamo rješenje, ali nećemo sad reći gdje izaberite nas pa ćemo onda reći. Mi radimo, bez obzira koliko ko pusti, nekada to ostane u 4 zida na našem Facebooku ili portalu, ali evo, nekada i prođe. Ali kad smo kod tih krivičnih prijava, je li ova posljednja na neki način i vaša osveta koaliciji koja se danas zove Trojka? Naime, bili ste negdje zagovornik rušenja ondašnje šestorke, čak ste javno izjavili kako ne volite, odnosno mrzite našu stranku. Šta je osveta? Osveta lošoj vlasti. Jeste. I SDO, i SDP-u, i toj političkoj stranci naša stranka, i NIP-u, i ovom, i onom, svima. Svi koji nisu dobro radili su loši. Za našu stranku ne bi se toliko bavio političkim subjektom koji kaže da su Srbi u Bosni ugroženi prevelikim brojem Bošnjaka i koji je bio u političkoj koaliciji sa strankom Krsmanovića koja je dala nagradu Četničkom Vojvodi za sve što je radio u foči protiv Bošnjaka. Ima tu dosta stvari koje su loše u politici, zato sam rekao da tu stranku bukvalno ne volim, jer tražiti glas od Bošnjaka i Bosanaca, a zagovarati nešto što je po meni monstruozno i genocidno, je nedopustivo. Dakle, ja otvoreno kažem, ne volim ni jednog političara koji manipuliše. Ovdje sam ja njih stavio sve, odnosno Bosa. Ko ne voli nas? Ne voli nas oni koji znaju da ćemo progovoriti, da nas ne mogu kupiti. Ne mogu ušutkati, to nisu uspjeli. Mogu nas izolovati, staviti nas izolaciju medijsku da ne možemo postojati, da kažu neke ovi nisu radili, otkud sada se pojave. Da, ali neki radimo, mogu, neki evo. Ne mogu. Mijenja se vlast u Bosni i Hercegovini, ali ima i onih političara koji samo mijenjaju strane ili stranke. Kako gledate na to? Ima previše političara koji se prodaju za lični interes, pogotovo izabranih zvaničnika i koji kažu da, evo, počeli su misliti svojim glavama i mandat pripada njima. I to je sad postalo pravilo. Mi u Bosni više nemamo vlast stranaka, nego vlast izabranih zvaničnika. I ko da više? To ono što je osnovni problem. Izborni zakon definiše da kada stavite kandidata na listu, on može da radi sutra da je tu demokratija. U stvari je to direktna anarhija. Prevara birača, prevara građana, prevara političke stranke, omogućavanje i legalizovanje korupcije u parlamentima. I niko to da promijeni. Šta rade ove političke stranke? Zašto ne donesu zakon? Mandat pripada stranci. Stranka odgovara za rad svakog izabranog zvaničnika i ukoliko ne poduzme mjere, kompletna stranka treba da pada na izborima. Ovako su oni vadili na izabrane zvaničnike, nisu krive političke stranke. Jesu. Treba dakle da odgovornost bude direktno na predsjednicima i na kompletnim rukovodstvima stranaka i na kompletnim strankama za sve što radi izabrani zvaničnik od lokalnog nivoa do državnog nivoa. Da, pomenuli ste malo čas kad ste pričali o penzionom fondu i taj ekonomski moment i ekonomske programe kojima se bavite. Federalni parlamentarci zatražili su nedavno ograničavanje cijena osnovnih životnih namirnica. Izgleda da to neće ići baš tako lako. Plašite li se da bi siromaštvo u Bosni i Hercegovini moglo postati jednako veliki problem kao i koronavirus ukoliko vlast nešto ne poduzme na tom planu? Strah od gladi danas je jači od straha od koronavirusa. To je evidentno. Ljudi se boje. Boje da li će imati sutra da prehrane djecu. Sebe. Ne rade. Evo, zatvoreni su. Vlada obećava da će biti pomoć onima koji su zatvorili, a onda imamo situaciju da premijer izađe, kaže na televiziji, ja nikome ne mogu garantovati da će dobiti naknadu. To je nedopustivo. U ovakvim okolnostima, dakle, i parlamentarci koji su nešto pokušali, bitno je da pokušavaju i da rade. Nekada se sa druge strane bune određeni zbog toga što će izgubiti vjerovatno milione sa nekakvim ograničenjima, ali mi ovdje moramo voditi brigu o građanima. Mora svaki političar da razmišlja kako će nahraniti svakog građanina. Kako da ima da obezbedi djetetu školarinu, obdanište, sebi da obezbedi normalne uslove za život. To je ono što treba da bude osnova djelovanja politike u Bosni i Hercegovini. Nije. Ovdje se gleda samo kako će što više ko uzeti u određenom periodu i kako će ostvariti što bolje interese, jer ne zna da li će sutra biti izabran. I ono što je najgore u Bosni, što su gori političari, što više lažu, varaju, ne rade, manipulišu, više dobijaju na vlasti. Zato što građani se razočaraju u politiku, kažu neću više ni za koga, ne izlaze na izbore,
a onda izbore dobijaju vladajuće stranke kroz glasačku mašinu koju obezbijede kroz razne interese, upravne nadzorne odbore i zapošljavanje ili slično. I to ono što je osnovni problem, rak rana Bosne i Hercegovine, jeste neizlazak na izbore. Moderluk u smislu neću ni za koga. I kad neko to kaže, svi će oko njega reći, pa neću ni ja. I se budala da izađem da nekome tamo napravim da budemo dobro u parlamentu. A u stvari će napraviti onima koji su na vlasti i koji imaju mehanizme i poluge vlasti i mogućnost da kupovinom glasova, manipulacijom, velikim i ogromnim izbornim kampanjama dobiju ponovo vlast i da vladaju ovako kako hoće na način da ne rade ništa. E zato sam ja bio prinuđen i zato to radim. Idem krivičnim prijavama. Nema mogućnost da kao političar natjeram i da radim. Evo idu izbori naredne godine, gospodine Janoviću. Opozicija u Bosni i Hercegovini je razjedinjena po svim mogućim šavovima. Imamo ogroman broj stranaka, možda i najveći u Evropi po broju stanovnika. Može li doći do nekog ujedinjenja te opozicije i imate li stranke koje vi vidite kao neke potencijalne partnere na tom putu? Jeste li razgovarali sa nekim od stranaka na tom polju? A gotovo da svi mogu biti partneri, osim ovih koji kažu da je jedan narod ugrožen prevelikim brojem drugog naroda. To je zločin za mene. I s njima se ne može razgovarati ako ne promijene svoj stav i ne izvini se građanima. A sa svima se mora razgovarati. Ne možemo mi birati partnere. Dakle, neko sad ima mogućnost i vlast. Kao kažu Amerikanci, mi razgovaramo s onima koji su na vlasti. Dakle, i razgovara se. I bit će evo sada 12. ovog mjeseca sastanak, možemo reći, nekakve opozicije. Evo, i Platforma za progres i mi smo dali, dakle, saglasnost za održavanje tog sastanka. Vidjet ćemo ko će doći. Dakle, 12. maja u 5 sati dogovoreno je da pokušamo organizovati jedan, evo, taj blok te opozicije koja bi pokušala na narednim izborima napraviti nešto drugačije u Bosni i Hercegovini. Da li će se odazvati ili ne, vidjet ćemo, znaćemo, dakle, već taj dan ili sutradan, kada vas informišemo. Evo, dakle, ekskluzivna informacija, 12. maj, 17 časova, okupljanje opozicije u Bosni i Hercegovini, pa ćemo da vidimo ko to s kim može, a ko ne. Gospodine Janoviću, hvala vam što ste govorili za Dan uživo. Hvala vam na pozivu i pozdrav svima. Mirne Stojanović, predsjednik Bosanske stranke, bio sa nama u prethodnih 20 minuta. Ostanite i dalje uz Dan uživo.